Bileži ima Muslim od Suhajba radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada uđu stanovnici dženeta u džennet, reće im uzvišeni Allah, kaže: želite li da vam dam nešto više od toga što ste dobili? Pa će kazati: gospodo naš, zar nisi naša lica učinio bijelim, svjetlim i da nas nisi uveo u džennet i da nas nisi spasio džehennema? Što ćemo više od toga? Sve ove nagrade koje imamo, šta to ima više? Pa će uzvišeni Allah azza džele kazati, kaže: da ću vam nešto što je draže od toga, kaže, od svega toga što ste dobili. Pa će im otkriti zastor da gledaju njegovo lice. Sve što ste dobili, to je na jednu stranu. Ali ovo što ćete dobiti, da gledate u lice gospodara, jer nema ništa plemenitije i nema ništa ljepše od gospodara uzvišenog. Pa je gledanje u gospodara veća nagrada od blagodati koju je on šta? Stvorio. Veća od te blagodati. I zato jedna od najvećih kazna nevjernicima koji budu u džehennemu jeste to što neće biti uzvišenog Allaha. Od najvećih kazni. Neće vidjeti stvoritelja, tebarake, oteha. I došlo je u vjerodostojnom predanju kod muslima da će na sudnjem danu glasnik povikati: o stanovnici dženeta, kaže, vama pripada zdravlje, neće se nikada razboljeti, i kaže, bit ćete živi, nikada nećete umrijeti i nikada nećete ostarijeti i nikada nećete nikakvu tegobu osjetiti. I došlo je u hadisu kod Tirmizije da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, prva skupina ljudi koji budu ulazili u džennet, oni su poput mjeseca u uštapu punog, znači mjeseca, a oni koji budu ulazili su nakon njih kao zlatna zvijezda ili kao sjajna zvijezda, i to smo spomenuli u prethodnom hadisu jednom. Potom kaže, a svakom od njih pripadaju dvije žene. Ovo ono što vas zanima. Svakom od njih pripadaju dvije žene. A svaka od njih ima na sebi 70 ogrtača. I pored toga, kroz te ogrtače vidi se svjetlina njene potkoljnice. Pored tih ogrtača koje ima.